ونعود بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. U našem ustavljenom terminu, znači na redu imamo vaša pitanja i uz Allahovu pomoć odgovor na njih. Pošto imamo poprilično dosta velik broj pitanja, da odmah krenemo. Prvo pitanje, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Propis potiranja po čarapama mi je jasan, ali me interesira da li je vrijednije ukoliko čovjek pere svoje noge prilikom uzimanja abdesta, s tim da je i potiranje dozvoljeno. Ali da li postoji argument koji pravi razliku između ova dva načina uzimanja abdesta? Da vam Allah podari svako dobro. Znači, pitanje govori o vrijednosti uzimanja potpunog abdesta, itmamul vudu, takozvani. Odgovor na ovo pitanje je sljedeći, da postoji šerijatski argument, odnosno hadis ili više njih, u kojima je potvrđeno da je vrijednije i bolje uzeti abdest u potpunosti, znači oprati noge, pogotovo u vremenima kada je velika hladnoća i kada je teže podnijeti uzimanje, odnosno pranje dijelova tijela. Pa tako imamo hadis koji bilježi Muslim u svom sahihu od Ebu Hureyre radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: ela yadullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, kaže, zar nećete da vas uputim na ono zbog čega Allah subhanahu wa ta'ala briše grijehe, wa yarfa bihi darajat, i podiže zbog toga stepene i deređe. Qalu, odgovorili su: bela ja Rasulallah, svakako Allahu poslaniće. Pa je rekao poslanik sallallahu alaihi wa sallam: isbagul vudu'i ala al-makarih, kaže, znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sada naveo koje su te stvari sa kojima Allah subhanahu wa ta'ala briše grijehe i podiže i povećava deređe u džennetu. Pa prva od tih stvari je isbagul vudu'i ala al-makarih, upotpunjavanje abdesta u teškim situacijama, odnosno tumačenje ovog dijela hadisa je da se upotpuni abdest u smislu, znači, da se uzme potpuno onako kako se uzima, znači ispunjavanjem svih suneta poznatih, da je sunet tako abdestiti, ne samo znači vađiba, nego i suneta abdesta, i to a time se podrazumijeva i pranje nogu, a ne potiranje po čarapama ili mestvama ili obući. I to u stanju kada je znači neprijatno i nezgodno i teško i ružno da se koristi voda prilikom žestoke hladnoći ili čak i suprotno tome, velike vrućine. Znači, ovaj dio hadisa direktno govori o temi, znači izbagul vudu'i ala al-makarih, upotpunjavanje abdesta u teškim situacijama, teškim stanjima, odnosno hladnoće ili vrućine. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo i ostale stvari zbog koji Allah subhanahu wa ta'ala briše grijehe i povećava deređe, a to je وَكَثْرَةُ الْحَتَ حُتَ وَكَثْرَةُ الْحُتَ إِلَى الْمَسَاجِدِ, i mnoštvo koraka prema mešćidima, odnosno što više kretanja, hodanja, pješačenja prilikom odlaska u mešćide, وَانْتِذَارُ صَلَاتِ بَعْدَ صَلَاتِ, i čekanje namaza
znači sjedinje u mešćidu čekanja namaza, bade salati nakon klanjanja nekog namaza, recimo od akšama do jacije ili nekog drugi namaza. Fe dhalikum ribat. Pa kaže to vam je ribat. Ribat znači u doslovnom smislu sražarenje na lahom putu. Pa to vam je sražarenje na lahom putu. Odnosno, po tim se misli da je to, znači da su ove stvari koje su navedene ovdje, ove tri stvari, da su to stvari koje je mustehab, koje su poželjne, da ih čovjek radi, radi Allaha Đelešanuhu, kao što, znači iz pokornosti prema Allahu Đelešanuhu, kao što muđahid jel, zarobi samog sebe stražareći na Allahom putu, bude Allahu boras na Allahom putu, a to je stvar jel, ribat. Tako da su ove tri stvari jel, upoređene sa ribatom, stražarenjem na Allahom putu, misli se jel, u toku džihada. Znači u hadisu spomenuti ove tri stvari, spakul u duad al mekarih, upotpunjavanje abdesta u teškim stanjima, hladnoći ili vrućini. Druga stvar, ketretul huta ila mesađid, mnoštvo koraka prema mešidima. I treća stvar, vantidaru salati, bade salati, čekanje namaza, nakon klanjanja namaza. Znači ovaj hadis direktno govori o onome što je došlo u pitanju, a to je jel, da je upotpunjavanje abdesta u teškim stanjima, hladnoći ili vrućini, da je bolje i vrednije od uzimanja mesha po čarapama, što je dozvoljeno, što je olakšica, jel? Allah zna najbolje. I time bi došli odgovorili na ovo pitanje.